U entitetu RS je na prošlim izborima najviše glasova dobio SNSD Milorada Dodika. Upravo Dodik predvodi kampanju i za ovogodišnje izbore, iako se radi o lokalnim izborima. Vjerujete li da on i dalje može biti prevaga koja će privući glasače da glasaju za SNSD? Ovi izbori će definitivno nositi i dalje crtu jednog nepoštenog i nezakonitog uticaja vladajuće koalicije, kao što smo to gledali do sada, jer uprkos nekim promjenama još uvijek nismo dobili ono što se mora desiti, to u cijeloj Bosni i Hercegovini, a to je skenere na svakom biračkom mjestu. Imamo to tek u testnoj fazi, tako da još uvijek nećemo imati tu vrstu zaštite i integriteta izbora. S druge strane, Dodik očigledno ide i dalje sa pokušajem da nacionalističkim nastupima, tezama koje su projektovane u smjeru ja vas štitim, a svi hoće da unište i srpski narod i Republiku Srpsku i Sarajevo i Brisel i Amerika i CIA i bilo gdje u svijetu gdje se okrenemo, navodno imamo neprijatelje od kojih nas on štiti, i očigledno je da je to ponovo pristup sa kojim on pokušava da dobije glasove. Vidjeli smo da nakon što je direktor CIA bio u Bosni i Hercegovini, da je on potpuno odustao od svoje retorike vezano za secesiju i mirno razdruživanje. Očigledno da je tu mu postalo previše opasno, ali nastavlja sa nekim izmišljenim pričama poput ove danas koje smo slušali, da je navodno OSA spremala njegovu likvidaciju, i siguran sam da će biti još sličnih naučno-fantastičnih teza do kraja kampanje.